Crvena zvezda nastupit će Ivan Lajinović, Nikola Savić, Tadija Crnojević, Luka Stojanović, Motika Nikola, Radić Marko, Sandulović Luka, Nikola Milojković, Luka Nikolić, Veljko Lolić, Jangao Tang, Nikola Barjan, Luka Bubanja, Doris Kirišić, Milan Nikolić, Petar Radović,
šef stručnog štaba je Vladimir Sandulović, pomoćni trener Dušan Rakić, trener golmana Nebojša Manojlović, kondicioni trener Vladimir Pavlović, sekretar stručnog štaba Dejan Cvetković, doktor Nemanja Vasović. Domaću ekipu sačinjavaju Pejović Mitar, Đurđević Uroš, Derviši Alen, Cokić Marko, Marković Miloš, Antić Luka, Karabašević Ljubiša, Dimitrijević Duša, Milićević Andrija, Jokić Aleksandar, Ramadani Damir, Krajilović Nikola, Mitrović Nikola, Nikolić Nikola, Aleksić Miloš, Stanković Ivan, Jović Aleksandar, pomoćni trener Nikola Miodrag, fizioterapeut Adamović Gruja, šef stručnog štaba Bešinić Ivan. Samo mnogo pažnje u svojim kontaktima. Sad ću mu vratim ja na podigni ende filter samo. Thank you.
Sad ću ja na tebe prevesti. Di si? Thank you.
Thank you.
Ono višu. Pa na meni. Thank you.
mene. Ja.
imaš i kod mene malo nervoze. Malo nervoze, dole. Ako hoćeš. Pa ono, 2-3 sekunde. Samo ovako u gestikulaciji ću neki. Mislio sam ću malo maši. Razgovor kod mene. Ako hoćeš. Thank you.
baš na mene sad kad uleti lopta. Čim li šut sad? Thank you.
sam na šipku. Nemam šipku. Daj ga sad. Thank you.
Trenutak na mene, pa. Trenutak na mene. Dobar je, živ je, ajde.
dete mu isto prtio. Ne ide. Probo ja. Čekaj da izađem iz kada. E. Thank you.
desi. Odlično pije. Decom. Thank you.
posle. Thank you.
rukom. Nemamo šta. Ubrzani kurs. Ubrzani kurs. Thank you.